Dobroveče, ja sam Larisa Omerčić. Na početku najvažnije vijesti. Vijeće ministara BiH nije donijelo odluku o izdvajanju sredstava za opšte izbore. Olujno nevrijeme pogodilo Zenicu i Žepče, jaka kiša i led pričinili veliku štetu. Nastavljaju se napori za evakuaciju ukrajinskih vojnika iz Azovstalja, do sada izvučena 264 vojnika. Istražujemo koja su najtraženija zanimanja na tržištu rada u našoj zemlji. Vijeće ministara Bosne i Hercegovine nije donijelo odluku o odobravanju sredstava za oktobarske izbore. Protiv su bili ministri HDZ-a, pa je jedina tačka dnevnog reda na vanrednoj telefonskoj sjednici odbačena. Više informacija donosi Hatka Nezirević. Vijeće ministara Bosne i Hercegovine nije donijelo odluku o odobravanju sredstava za oktobarske izbore na vanrednoj telefonskoj sjednici. Protiv su bili ministri HDZ-a smatrajući da se radi o nezakonitom postupku. Za izdvajanje novca su glasali ministri iz SDA, SNSD-a i DF-a. Iznos koji je potreban je 12,5 miliona konvertibilnih maraka koji Centralna izborna komisija traži iz budžetske rezerve. Međutim, uprkos nedavnom upozorenju Evropskog komesara za proširenje Olivera Varhelja upućenom dopredsjedavajućem vijeću ministara i ministru financija i trezora Bosne i Hercegovine Vjekoslavu Bevandi da iz budžeta osigura novac za pripremne radnje za organizaciju izbora, to se na ovoj sjednici nije desilo. Iz kabineta ministra financija i trezora Vjekoslava Bevande oglasili su se saopštenjem u kojem između ostalog stoji da je odluka o kojoj se izjašnjavalo vijeće ministara protivna zakonu. Zakonom je propisano da Vijeće ministara može donijeti odluku u slučaju privremenog financiranja, ali nikako iz ovih predloženih izvora, odnosno akumuliranih prihoda. U mišljenju Ministarstva financija i trezora Bosne i Hercegovine sve je decidno navedeno, ali očito da zakon i zakonito postupanje nisu bili prioritet kod predlaganja ovakve odluke. Centralna izborna komisija je početkom maja raspisala opće izbore u Bosni i Hercegovini koji bi se trebali održati u oktobru. Međutim, vijeće ministara nije donijelo budžet za tekuću godinu, pa samim tim nisu osigurana sredstva. U skladu sa izbornim zakonom, državne institucije moraju osigurati sredstva u roku od 15 dana od dana donošenja odluke Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine o raspisivanju izbora. To u ovom slučaju znači do 19. maja. To znači da rok ističe za dva dana. Iz Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine su ranije najavili da će podnijeti krivične prijave protiv NN osoba ukoliko se u zakonom predviđenom roku ne osiguraju sredstva za izbore. Bivši član CIK-a, danas član koalicije pod lupom Vehid Šehić, kaže da vijeće ministara Bosne i Hercegovine krši ustav i izborni zakon Bosne i Hercegovine i pokušava onemogućiti građanima ustavom zagarantovano pravo da biraju i budu birani. Izvještavala Hatka Nezirević. Predsjedništvo Bosne i Hercegovine donijelo je odluku da se iz budžeta institucija Bosne i Hercegovine za Ljubinje i Stolac izdvoji po 1 milijun konvertibilnih maraka za pomoć u sanaciji šteta izazvanih zemljotresom. Također, donijelo je odluku da se za porodicu poginule u zemljotresu Elmire Sefo iz Stoca izdvoji 50.000 maraka. Na današnjoj sjednici je data je saglasnost na nekoliko međunarodnih sporazuma. Nakon sjednice medijima se obratio član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik, koji je zatražio da predsjedavajući predsjedništva Šefik Džaferović podnese ostavku zbog, kako je naveo, unilateralnih istupa na međunarodnim skupovima. Istakao je da je Džaferović prekršio poslovnik o radu predsjedništva i Ustav Bosne i Hercegovine. Šefik Džaferović se o ovom pitanju danas nije oglašavao. Džaferović odlazi na međunarodne skupove bez odluke predsjedništva i odlazi i tamo govori svoje privatne stavove u ime predsjedništva, čime krši poslovnik, i zato sam zatražio da podnese ostavku danas na mjesto predsjedavajućeg predsjedništva. Ako to ne uradi do sljedeće sjednice predsjedništva, ja ću pokrenuti tačku njegove smjene. U svakom slučaju neprihvatljivo da se ova praksa održava. Ovo je direktno rušenje predsjedništva, institucionalne kapaciteta i ustavnih kapaciteta Bosne i Hercegovine.
Rezolucija Bundestaga u Bosni i Hercegovini još je u pripremi, a s njom Njemački Bundestag signalizira pomoć Bosni i Hercegovini prije svega kada se govori o sigurnosti i stabilnosti zemlje, rekao je za BHT1 Josip Juratović, zastupnik u Bundestagu. Istakao je potrebu jačanja demokratskih snaga, naročito jer predstoje izbori u oktobru. Smatra da bi do kraja juna rezolucija trebala biti usvojena. I kroz tu rezoluciju, odnosno taj papir, se želi dati signal da smo protiv nacionalizma i za jačanje demokracije. Dakle, najviše problemi, mislim, to nije nikakva tajna, to svi znamo, najveći problem Bosne i Hercegovine je momentalno to nacionalno-nacionalističko prepucavanje na jednoj strani, u skupljanje jeftinih političkih bodova, upravo sad imamo izbore, a premalo se bavi politika sa konstruktivnim političkim pitanjima, a to su, na primjer, pitanje zdravstva, posla, socijalne sigurnosti, infrastrukture. Ukrajinska vlada nastavlja napore da završi evakuaciju preostalih vojnika iz Čeličane Azovstalj, posljednjeg uporišta u Mariupolju, nakon što je više od 260 vojnika, od kojih su neki teško ranjeni, uspjelo da izađe iz ogromnog industrijskog kompleksa. Prva grupa evakuisanih vojnika odvedena je na teritoriju pod kontrolom Rusije. Prema dogovoru bit će razmijenjeni za zarobljene ruske vojnike. Kremlj je saopštio da će se prema njima, ukrajinskim vojnicima, postupati u skladu sa relevantnim međunarodnim zakonima. Ovo je dio ukrajinskih vojnika iz Azovstalja koji su se predali ruskoj vojsci, čime je okončana višesedmična borba oko posljednjeg uporišta ukrajinskih snaga u Mariupolju. Ukrajinska strana saopštila je da je iz kompleksa izvučeno 264 vojnika koji su prebačeni na teritoriju koja se nalazi pod kontrolom proruskih separatista. 53 teško ranjena vojnika su prebačena u bolnicu Novoazovsku. 211 ljudi je prebačeno u Olenivku humanitarnim koridorom. Biće organizovana razmjena za njihov povratak kući. Što se tiče preostalih branilaca na teritoriji Azovstalja, mjere spašavanja se provode zajedničkim snagama. Smatra se da je oko 600 vojnika bilo unutar Čeličane, ali nije jasno koliko ih je tačno ostalo. Tu informaciju znaju ukrajinske vlasti, ali je nisu podijelili javnosti. Ukrajina za to vrijeme radi na daljoj fazi evakuacije preostalih vojnika iz kompleksa. Želim da istaknem da su Ukrajini potrebni živi ukrajinski heroji. Ovo je naš princip. Mislim da će svaki čovjek razumjeti ove riječi. I dalje radimo na tome da momke dovedemo kući, ali za to je potrebno vrijeme. Iz Kremlja nisu komentarisali status evakuisanih vojnika, ali je poručeno da je predsjednik Vladimir Putin garantovao da će oni biti tretirani u skladu sa relevantnim međunarodnim zakonima. Pored toga upozorio je Europu da će platiti visoku cijenu ukoliko zapadne zemlje uvedu embargo na rusku naftu. Promjene na tržištu nafte imaju tektonsku prirodu, a poslovanje kao do sada po starom modelu izgleda malo vjerovatno. U ovim novim uslovima nije riječ samo o proizvodnji nafte, već o izgradnji cijelog vertikalnog lanca sve do krajnjeg potrošača. Prethodno je Moskva optužila Zapad da vodi diplomatski, ekonomski i politički rat protiv Rusije. Ruski šef diplomatije Lavrov je izjavio da se Evropska unija postepeno spaja sa NATO-om. Istakao je francuskog predsjednika koji jedini pokušava da govori o strateškoj autonomiji Unije. Parlament Finske velikom većinom glasova podržao je prijedlog za podnošenje zahtjeva za članstvo u NATO. Za prijedlog je glasalo 188 poslanika u 200-članom parlamentu. Prethodno je ministrica vanjskih poslova Švedske Anne Linde potpisala formalni zahtjev NATO-u za pristupanje te zemlje alijansi. Dvije države bi zajedno trebale u srijedu predati zahtjeve za članstvo, najavila je premijerka Švedske. Ipak proces bi mogla kočiti Turska, koja prijeti vetom zbog podrške Finske i Švedske radničkoj partiji Kurdistana, koju Ankara smatra terorističkom grupom, i ostalim kurdskim grupama aktivnim u Turskoj i njenoj okolini. U poslijepodnevnim satima Zenicu i Žepče pogodilo je jako nevrijeme koje je prouzrokovalo veliku materijalnu štetu. Prema do sada dostupnim podacima nema povrijeđenih. Više detalja donosi naš Harun Bošnjak. Šire područje grada Zenice u 15 sati i 10 minuta
pogodilo je snažno nevrijeme praćeno jakim padavinama, grmljavinom i vjetrom. Na više lokaliteta u gradu usled jakog vjetra došlo je do obaranja stabala koja su se popriječila na saobraćajnicama i pričinila materijalnu štetu na vozilima. Brzom intervencijom nadležnih službi omogućeno je normalno odvijanje saobraćaja, a ekipe zadužene za raščišćavanje imaju pune ruke posla obzirom na broj oborenih stabala i količinu kiše koja je pala u kratkom roku na ulice Zenice. Iz MUP-a Zeničko-Dobojskog kantona su nam kazali da su usred velike količine padavina poplavljene brojne saobraćajnice i da se saobraćaj odvija otežano, a oštećena je i cesta Topčić polje Smajići. Imamo informacije da je zatvoren podvožnjak kod Nemile i da je došlo do oštećenja ceste prema Bistričaku. Zatvorenje saobraćaja prema Bistričaku i Smajićima kazali su nam u MUP-u Zeničko-Dobojskog kantona. Za kraj da kažemo i to ono što je najvažnije jeste to da tokom današnjeg nevremena u Zenici nije bilo povrijeđenih građana, a osim Zenice iza 14. sati snažno nevrijeme pogodilo je i općinu Žepče gdje se također radi na sanaciji pričinjene materijalne štete, a i u Zenici i u Žepču tokom sutrašnjeg dana i u narednim danima vršit će se tačne procjene pričinjene materijalne štete na vozilima i infrastrukturi. Harun Bošnjak, BHT1 Zenica. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine podiglo je optužnicu protiv pet osoba zbog ratnih zločina na području Rogatice. Tužilac posebnog odjela za ratne zločine tužilaštva BiH podigao je optužnicu protiv Zorana Neškovića, Pante Pantovića, Slaviše Đerića, Nenada Ujića i Pere Despeta. Optuženi se terete da su u drugoj polovini 1995. godine kao pripadnici tadašnje vojne policije Vojske Republike Srpske optuženi Nešković u svojstvu komandira zarobljeničkog objekta u kapacitetima poljoprivrednog dobra Rasadnik u Rogatici, a ostali optuženi u svojstvu stražara u tom objektu postupali protivno ženevskim konvencijama o zaštiti civila za vrijeme rata. Federalni ministar energije, rudarstva i industrije Nermin Đindić održao je danas u sjedištu Unis Gineksa DD u Goroždu sastanak s predstavnicima svih kompanija namjenske industrije u Federaciji Bosne i Hercegovine. Na sastanku je razgovarano o stanju i poslovanju ovih preduzeća. Direktori i predsjednici nadzornih odbora svih privrednih društava iz oblasti namjenske industrije prezentovali su stanje u svakoj od kompanija. Sastanak u Goraždu prisustvovali su i predstavnici sindikata kompanija iz namjenske industrije. Ministar je rekao, evo rečenica, citirač ga, ja sam već rekao šta mislim o zraku, kako ide zrak, to je sve što nam je danas rekao što tiče zraka. Ono što ćemo mi sad poručiti ministru je da mi dolazimo pred vladajuće sednice sa šatorima i tamo ostajemo da se ispuni naši zahtjevi. Očigledno da oni nemaju rješenje, ne žele da pomognu našoj firmi. Zaključaka ima dobri, to je sigurno. Što se tiče Gineksa, trebalo bi sve da se povuče, znači opet je ponovljeno, potvrđeno, znači trebalo bi nadzorni da se smijeni i da se povuku odluke koje su napravile. Ministar energetike i rudarstva Republike Srpske Petar Đokić i generalni direktor preduzeća ArcelorMittal Prijedor Mladen Jelača potpisali su ugovor o koncesiji za eksploataciju 3 miliona tona željezne rude rudnika Ljubija. Ugovor omogućava da se nakon 30 godina aktivira rudarska proizvodnja na tom području te istovremeno nastavi rudarenje na području Prijedora, budući da je proizvodnja koja se trenutno odvija u Omarskoj u velikoj mjeri već eksploatisana. Tehnički preduslovi za početak proizvodnje trebali bi biti okončani do jeseni. Procjene su da će nakon aktiviranja proizvodnje u rudniku Ljubija biti zaposleno oko 200 novih radnika. Potpisivanje u koncesionog ugovora prisustvovao je i predstavnik kompanije ArcelorMittal iz Luksemburga te generalni direktor Željezare Zenice. Procijenjena vrijednost prema studiji koja je urađena za aktiviranje ležišta Ljubija je negdje oko 7 miliona maraka. Međutim, već sada je poznato da će se morati raditi dopuna te studije i da će vrijednost aktiviranja rudnika Ljubija biti veća nego što je 7 miliona koje je prvobitno planirano zbog rasta različitih troškova koji će nastati u periodu pripreme za aktiviranje i samo aktiviranje rudnika. Približava se kraj životnog vijeka i rezervi u Omarskoj i zato je ovo ključni moment danas i osnova da se nastavi rudarenje.
Na tržištu rada u Bosni i Hercegovini suficit su godinama pravnici i ekonomisti. Ipak svršeni osnovci i srednjoškolci najčešće žele da idu upravo tim putem. Kako bi im bilo olakšano donošenje jedne od najvažnijih odluka u životu, Agencija za rad i zapošljavanje Bosne i Hercegovine objavila je i deficitarna zanimanja. Kada je upisao srednju građevinsku školu Vladimiru Bajloviću iz Banja Luke, osnovni motiv je bio, kako kaže, jednostavan put do zaposlenja. Visoko obrazovanje planira da nastavi u istoj naučnoj oblasti. Zbog samog posla sam i upisao ovu školu zato što je ovo jako, jako traženo zanimanje, jako, jako lijepo i zanimljivo zanimanje prije svega, a i želim da radim nešto što mi ispunjava i nešto prije svega što volim. No Vladimir je rijedak pozitivan primjer. Želje svršenih osnovaca i srednjoškolaca najčešće nisu usklađene s potrebama tržišta rada. Svi žele da budu pravnici ili ekonomisti, a upravo su oni najbrojniji među nezaposlenima u svim kantonima Federacije i u Republici Srpskoj. Saopšteno je to iz Agencije za rad i zapošljavanje Bosne i Hercegovine. Najtraženiji su IT stručnjaci, ako govorimo o visokom obrazovanju. Onoga što imamo viškova, znači s čim je jako teško naći posao, to su politolozi, žurnalisti, kriminalisti, u posljednje vrijeme sve više profesora engleskog jezika i profesora razredne rastave, profesora sociologije, diplomiranih studenta socijalnog rada i slično. Bosna i Hercegovina bi uskoro mogla ostati bez školovanih molera, zidara, bravara, obučara, iako se ta zanimanja odlično naplaćuju kod nas, ali i van granica naše zemlje. Dobar zanatlija može da zaradi 3 doktorske plate, računa predsjednik aktiva direktora srednjih škola Republike Srpske. On misli da je problem prije svega u svijesti roditelja, ali odgovornosti neamnestirani obrazovni sistem. Zato smo mi škole, tu institucije, da promovišemo mlađim generacijama i roditeljima da razmisle već od nekih 5. 6. 7. raz da se prati polako i sklonost učenika i potrebe tržišta rada. Jer nisu svi ni nadareni za tehničke struke. Početkom ove godine u Bosni i Hercegovini je bilo gotovo 400.000 lica na evidencijama zavoda i službi zapošljavanja, što je za oko 9% manje u odnosu na početak prošle godine. Među onima koji traže posao, ubjedljivo najbrojniji su nekvalifikovani radnici, pravnici i ekonomisti. U Gračanici je svečano otvoren 11. međunarodni sajam preduzetništva i obrta Grapos Expo, koji je ove godine okupio 315 izlagača iz Bosne i Hercegovine, regije i Europe. Tokom 3 dana bit će organizovano i nekoliko okruglih stolova i konferencija na kojima će privrednici predložiti vlastima konkretne mjere za stvaranje povoljnijeg poslovnog ambijenta. Gračanica je primjer uspješne poduzetničke sredine u kojoj djeluje više od 500 malih i srednjih preduzeća i više od 700 zanatskih radnji. Privrednici već jako osjećaju poremećaj na svjetskom tržištu zbog povećanja cijena energenata i repromaterijala izazvanog ratom u Ukrajini. Teško je, ali evo, kao što sam rekao, borimo se, iz dana u dan cijene variraju, tako da je naša onaj ponuda, kako bi rekao, iz dana u dan se mijenja. Tako da Trudimo se da budemo što efikasniji. Nefunkcionalna vlast i permanentna politička kriza uzrokuju masovni odlazak mladih ljudi na zapad, a domaća privreda odavno osjeća manjak kvalificirane radne snage. Ovaj problem nije tipičan samo za našu zemlju, već u značajnoj mjeri utiče i na obrtnički sektor u susjednoj Hrvatskoj. Mi moramo naći modalitet da stvorimo majstore dobri ljudi koji će ostati ovdje. Šta znači? Da mu osiguramo kvalitetan posao, kvalitetna primanja od koje oni familija može živjeti. Jer ako mi to ne radimo, ti ljudi će otići van. Zašto su naši ljudi kvalitetni majstori u Njemačkoj, Irskoj, Švedskoj, da ne nabrajam dalje? Zbog čega? Imaju određene posložene uvjete. Investitori u Federaciji Bosne i Hercegovine već 2 godine čekaju na novi zakon kako bi se mogle realizovati investicije u području solarnih elektrana. U vrijeme globalne energetske krize i prirodnih mogućnosti naše zemlje u ovoj oblasti, ovo kašnjenje u donošenju novog zakona može se nazvati nemarom vlasti. Mi bi mogli u potpunosti izbaciti termoelektrane i ostaviti ono hidroelektrane što već imamo instalirani i nadomjestiti sa solarima. Bosna i Hercegovina nije povoljna za vjetroelektrane zato što je nestabilnost strujanja zraka osnovni problem u tim investicijama.
U okviru konferencijskog programa na sajmu je održan okrugli sto posvećen majstorskom ispitu koji nije zaživio, iako je zakon o majstorskom ispitu donesen još 2006. godine. Obrtnici očekuju da konačno Ministarstvo obrazovanja urade svoj dio posla kako bi se osigurali potrebni kadrovi za obrtništvo. Vijećnici Skupštine grada Banja Luka prihvatili su novi cjenovnik karata u javnom prevozu uz amandmani kluba vijećnika SNSD-a koji između ostalog predviđaju da poskupljenje karata od 15% ide na teret grada. Gradonačelnik Banja Luke Draško Stanivuković rekao je da ovu odluku nije realno sprovesti jer je za tako nešto potrebno izdvojiti oko 250.000 maraka na mjesečnom nivou, a da grad nema taj novac. Skupštinska većina tvrdi da za građane ostaje ista cijena autobuskih karata i da će nedostajući iznos prevoznicima namiriti grad. S druge strane, gradonačelnik Banja Luke poručuje da grad nema novca za tako nešto. Dobra stvar je da građani grada Banja Luka neće plaćati skuplje karte. Ovo je jedna politika koju vidjeli ste poslije, nakon glasanja o amandmanu, čak su i odbornici PDP-a podržali ovakav prijedlog odluke, odnosno da to ide u tom pravcu da građani Banja Luke ne plaćaju skuplje karte. Uz najbolje namjere, uz najljepše želje i pozdrave i čestitke koje svi mi želimo nekada, ali grad tih sredstava nema. Prosto ona nisu planirana. To je spisak želja, to je ovaj amandman uz moju najbolju želju i cijele gradske uprave, ali ipak mrtvo slovo na papiru, nije realno da se sprovodi. Građani koji se svaki dan suočavaju sa poskupljenjima svega i svačega protiv su, pa i najmanjeg poskupljenja cijene autobuskih karata. I ovako su preskupe. Nek traže pomoć od državi. Evo, do mog mjesta 10 km, 3,5 marke karta. To je mnogo. S obzirom da je težak život i primanje slabo, ne znam, nisam baš sigurna da je opravdan. Opravdan zbog toga što uzmaju i lopovi pare, a ne daju ništa van. Na potezu su prevoznici koji se danas nisu oglašavali. Inače, javni, gradski i prigradski prevoz na području Banja Luke vrši 5 preduzeća. Registrovane su 23 gradske i 34 prigradske linije na kojima se na mjesečnom nivou realizuje 680.000, a na godišnjem čak 8 miliona kilometara. Vanjsko-trgovinska komora Bosne i Hercegovine u saradnji sa Komorskim investicionim forumom u Trebinju je organizovala konferenciju Jačanje regionalnih turističkih proizvoda uz učešće velikog broja turističkih radnika iz zemlje i regiona. Konferencija je organizovana s ciljem razmjene znanja i iskustva, ali i budućeg zajedničkog predstavljanja zemalja Zapadnog Balkana na dalekim tržištima. U fokusu je bio regionalni razvoj turizma kao važne grane privrede. Pokušavamo dakle da kreiramo jedinstven ekonomski prostor, tako smo radili kroz druge grane privrede kao što je sektor metala, građevinarstva, prevoza i svega onoga što smo do sada radili. Sasvim sigurno smo povećali i vanjsko-trgovinsku razmjenu u Zapadnom Balkanu, ali turizam kao ključna grana privrede traži više, traži od donosioca odluka da kreiraju neke zakonske propise i rješenja u cilju rasterećenja privrede. A jedan od gradova koji ima ogroman turistički potencijal je Trebinje. Gradske vlasti očekuju da će nova sezona biti uspješnija od svih dosadašnjih. U Trebinju je danas bio naš Adnan Demić. Značajno kulturno-historijsko nasljeđe čini bogatom turističku ponudu grada Trebinja. Izdvajaju se drevni sakralni objekti koji spadaju među najposjećenije destinacije u Hercegovini. Mi imamo mnogo manastira, kao što je manastir Gračanica, manastir Tvrdoš, Petropavlo manastir, manastir Duži i Zavala. Kulturno-historijski spomenik vrijedan, naravno, pomena je Perović Arslanagića most. Za turizam u Trebinju jako je značajan grad Sunca. Kroz grad Sunca prolazi preko 100.000 turista. Trebinje ima šta da ponudi kao samostalna turistička destinacija, a i na ruti je kružnih tura koje se odnose na Balkan, dakle ture koje se spuštaju iz Sarajeva preko Mostara do Herceg Novog Kotora, Budve, Dubrovnika. Svakako i tu imamo značajan turistički promet, ali cilj je prvenstveno da imamo goste koji dolaze isključivo zbog Trebinja i boravka ovdje. Dominiraju gosti iz Srbije, Crne Gore i drugih bosansko-hercegovačkih gradova. Susretljivi domaćini i ovog maja dočekali su učenike osnovnih škola iz gradova na sjeveru zemlje. Ima se šta vidjeti,
ništa veliki grad, ali divni stanovnici sve. Oduševljeni smo gradom sunca, posjetili smo manastir Tvrdoš, evo sad smo ovdje. Bili smo u gradu i tamo nam se sviđa mnogo, idemo sad opet. Sve zastupljeniji u Trebinju je vinski turizam, s obzirom da ovaj grad danas ima oko 20 vinarija, od kojih njih 8 primaju turiste i rade degustacije. Raste i popularnost sportsko-adrenalinskog turizma, odnosno planinarenja i paraglajdinga, pa turistički radnici ističu da Trebinje nudi sve što je potrebno modernom turisti. Za sve ljubitelje prirode pruža se niz mogućnosti kroz paragliding, fotosafari, imamo park prirode Orijen, imamo avanturistički park na Ublima, rijeka Trebišnica pruža niz mogućnosti, mi u Trebinju imamo i 2 bazena. Brojke od januara do danas kažu da bi predstojeća turistička sezona mogla biti uspješnija od svih dosadašnjih. Sve više je gostiju koji odsjedaju u Trebinju, a značajno vrijeme tokom odmora provode u gradovima na Jadranu. Zahvaljujući blizini Dubrovnika i Herceg Novog, veliki broj turista boravi ovdje te za manje novca uživa u kvalitetnoj gastronomskoj ponudi Trebinja, putujući kratkim rutama do mora gotovo svakog dana. Adnan Demić, BHT1, Trebinje. Unskom prugom se već godinama ne odvija željeznički saobraćaj, a u posljednje 2 godine zbog pandemije ne saobraća ni Talgo voz na relaciji Bihać-Sarajevo. Godinama nema ni teretnih vozova, samim tim željeznički saobraćaj u Unsko-sanskom kantonu je u potpunosti ugašen. Kako bi željeznički saobraćaj malo oživio u ovom dijelu države, samostalni sindikat željezničkih radnika regije Bihać pokrenuo je inicijativu za uspostavljanje lokalne putničke linije vozom od Bihaća do Bosanske Otoke. Podržalo ih je kantonalno ministarstvo privrede. Vlada je dala 100.000 maraka, što ne znači da se narednim budžetom ne možemo planirati i veće iznose za sufinanciranje. Uspostavljanje linije značilo bi mnogo, prvenstveno za radnike. Upitna su naša radna mjesta. Vi vidite da se ništa ne radi. S takvim načinom, ako bi uspostavili taj lokalno putnički voz, to zahtijeva da bi mi morali imati sredstva rada. Sad je na upravi željeznica da sjedne sa resornim ministarstvom, da održi radni sastanak na kojem će se dogovoriti o načinu implementiranja tih budžetskih sredstava. Hoće li biti održan taj sastanak, na koji način će se implementirati raspoloživa sredstva, odgovor smo potražili u željeznicama federacije, ali do zaključenja ovog priloga nismo ga dobili. Dok ne bude konkretnog dogovora, ostaju samo prazne stanice i nostalgična sjećanja. Sa više od 3,5 miliona tona tereta godišnje i 2 miliona putnika od Zagreba do Splita, unska pruga je bila glavna poveznica Jadrana sa srednjom Europom. Danas ostale su puste tračnice koje podsjećaju na značaj koji je unska pruga nekad imala. Evo baš moja smjena u kojoj sam ja propustio u toku 12 sati u noćnoj smjeni 29 vozova. Ja sam znao večer vrati koći, nisam vreme da je, toliko je posto bio. Putnik tamo kuca na šalter, karte. Bilo je preko 200 putnika na večer za Split. A danas, već duže od 10 godina, ni putnički ni teretni voz nije stigao na stanicu u Martin Brodu. Zbog pandemije, prethodne 2 godine nije bilo ni turističkog rotari voza iz Bihaća. Zvanično 2008. a 2009. godina. Sve ovo nešto je bilo kao sporadično, ali pravo tranzit, taj takozvani, 2008. na 2009. godinu. I tada je sve stalo? Sve. Stalo je sve i na stanici u Kulen Vakufu, mjestu u kojem je, kao i u Martin Brodu, život bez željeznice bio nezamisliv. Evo, pošao prvi srednje ovdje, pa bilo putnika koliko ovo puno tora, 4 vagona, uvijek puna bilo. Pruga je sposobna, evo kao što vidite, vas sačuvao je ovu kontaktnu mrežu ovdje, elektrovuča je išla ovuda, pruga je elektrificirana, modernizovana, međutim, stoji. A po svemu sudeći, tako će biti i dalje, jer sve i da ima vozova, nemaju više koga voziti, kažu naši sagovornici. U Kanu večeras počinje 75. Međunarodni filmski festival, a za Zlatnu palmu ove godine se takmiči 21 film. Nakon prošlogodišnjeg izdanja festivala održanog u julu zbog pandemije, posjetioci festivala i filmske zvijezde vraćaju se tradicionalnom terminu festivala u maju. Festival će biti održan u svjetlo rata u Ukrajini, pa će tamošnjim filmašima biti posvećen poseban festivalski dan.
Pored zlatne palme od 2000. godine dodjeljuje se mini palma, umanjeni model zlatne palme za najbolje glumca i glumicu, kao i nagrada u sekciji Određeni pogled. Kanski festival završava 28. maja. Danas se navršava 30 godina od osnivanja Sarajevskog ratnog teatra. Osnovan je za vrijeme najžešće opsade grada Sarajeva na početku rata u Bosni i Hercegovini 17. maja 1992. godine kao duhovni i kulturni otpor fašizmu i agresiji. Nemoćan pred silama zla, ali moćan da u ljudskoj duši pokrene onaj emotivni naboj koji čeliči čovjekov otpor zlu. Sarajevski ratni teatar nastaje kao duhovni i kulturni odgovor umjetnika na ratna dešavanja. Okupio je glumce i saradnike iz tri profesionalna sarajevska teatra koja su morala obustaviti svoj rad. 6. aprila 1992. godine realizirana je prva ratna teatarska premijera Sklonište autora Safeta Plakala. Dubravko Bibanović i Safet Plakalo su tako negdje, evo upravo ovdje u kabareu pozorišta mladih, smišljali tako neku priču koja je u stvari podrazumijevala neku osnovnu dilemu da li šta je u stvari umjetnost u ovakvim uslovima, šta ona može da učini. Prvobitna misija Sartra da umjetnost mora da se bori protiv fašizma i protiv svake vrste zla, ta misija je ostala do dan danas. Zbog toga je naša repertoarska politika, moram da kažem, na koju sam je vrlo, vrlo ponosna, jer nikada nismo odustali od te ideje da ono što radimo na sceni mora da utiče i da oplemenjuje stvarnost koju živimo. Činjenica da je publika riskirajući živote dolazila na predstave govori o potrebi građana ne samo da preživljavaju nego i da žive, uprkos besmislu rata oko njih. Jedan to od rijetkih primjera u modernoj istoriji da je umjetnost postojala za vrijeme opsade i granatiranja i svega što se dešavalo i da je umjetnost bila bitan faktor u borbi za borbi protiv bilo kakvog zla i u borbi da pomogne građanima koji su bili opsjednuti da se osjećaju kao ljudska bića. Mi smo i kao glumci i kao umjetnički radnici pozorišta pristali da gradimo malo drugačije pozorište, da se bavimo nekim evropskim tokovima, eksperimentima. Od 1992. godine pa do danas premijerno je izvedeno 100 predstava. Predstava Aj Carmela je jedna od najizvođenijih predstava BH teatra. Teatri širom svijeta koji su prijatelji Sartra obilježavaju 30. godišnjicu čitanjem poruke o nastanku teatra pod opsadom. Toliko u Dnevniku 2. U nastavku programa Sportski blok. Ostanite s nama.